Dva sata predstavnici parlamentarnih partija razmjenjivali su mišljenje i stavove kako treba riješiti krizu u Šavniku da bi se stavila tačka na izborni proces koji je počeo prije godinu i po. Bilo je nekoliko konkretnih prijedloga, a dva su ključna. To je bio jedan prijedlog koji je nevladina organizacija CDT dala, a to je da se podnese jedan izborni prigovor koji bi nekako putovao od Ustavnog suda i onda bi Ustavni sud mogao da eventualno donese odluku o tome da li se moraju poništiti ove izbore ili ne. A drugi predloga koji će se također razmotriti je da vlada povuče svoju odluku o prinudnoj upravi, budući da ta odluka o prinudnoj upravi nije dovela do raspisivanja novih izbora, što ja vjerujem da je bila primarna intencija vlade. Upravo je to molba DPS-a, a sačekat će da vide kako će se većina prema tome odnijeti u narednom periodu. Da se povuče odluka o prinudnoj upravi da bi se vratili radu u odboru za izborno zakonodavstvo. I drugo, da političkim dogovorom političke partije, aktualna većina na centralnom nivou, dopuste da se ponove izbori na dva biračka mjesta u Šavniku, bez lomljenja kutija. To, napominje Rakočević, ne znači da treba abolirati one koji su to do sada činili, već su naprotiv insistirali da tužilaštvo formira predmete lične i kolektivne odgovornosti zbog svega što se dešavalo u Šavniku. Upitan je li im prihvatljiv prijedlog CDT-a prema kome neko od političkih subjekata koji učestvuju u izborima inicira prigovor prema DIK-u, koji će se proglasiti nenadležnim da bi se onda u proces uključio Ustavni sud, Rakočević kaže da to neće osporavati, ali da se vrijeme gubi. Predlažem da ne čekamo, jer će to biti suviše dug rok, a u finalu nećemo doći do rješenja. Naš prijedlog je da što prije riješimo pitanja Šavnika, jer šaljemo lošu sliku u Brisel, da institucije nisu u stanju da sprovedu izbore u Šavniku. I Čarapić poručuje da su otvorili vrata za razgovore o nastavku izbora, ali da bi najlakše bilo da Ustavni sud poništi cijeli izborni proces. U suprotnom, izbori se moraju održati uz medijaciju i u drugoj atmosferi. Sredina maja ili najkasnije do druge, tamo do pred kraj maja, da bude neki rok da, gdje ćemo vidjeti da li ove radnje koje smo na neki način dogovorili daju nekog efekta. Ukoliko te radnje ne daju efekta, onda treba intenzivirati pregovore, ali sad imamo bar okvirno neke korake koje možemo da sprovedemo. Pozitivno, izbori u Šavniku počeli su oktobra 2022. godine, kada i u još 13 opština, ali na dva biračka mjesta nisu okončani jer članovi biračkih odbora iz opozicione koalicije za budućnost Šavnika nisu dozvoljavali dijelu novoupisanih birača da glasaju jer su tvrde prepisani da bi podržali DPS. Vlada je potom uvela prinudnu upravu u tu opštinu da bi zbog prijetnji DPS-a da će napustiti odbor za sveobuhvatnu izbornu reformu, Pokret Evropa sad pokrenuo parlamentarni dijalog.